i da smo mi, od kada je počeo novi mandat odbornicima Skupštine opštine Pirot, ukazivali na propuste u radu. Podsjetit ću vas da smo pre 7-8 meseci, kada je usvojen budžet Skupštine opštine Pirot za ovu godinu, ukazivali na vrlo malo, odnosno simbolično izdvajanje sredstava za privredni, pre svega privredni razvoj opštine Pirot. I tada smo ukazivali na probleme i predlagali putem amandmana osnivanje budžetskog fonda za razvoj privrede, koji vidimo kao jedino logično rješenje u datoj situaciji da se oporavi privreda, odnosno da se otvaraju nova radna mesta. Takođe, to je nešto što je u skladu sa težnjama Vlade Republike Srbije i svih državnih organa, da je borba za radna mesta nešto što je prioritet svih nas koji predstavljamo građane i svih onih koji su na vlasti.